Prema jevrejskoj tradiciji, u ovim pustinjama živjeli su Izraelci tokom biblijskog izlaska iz Egipta. Zahvaljujući avramovskoj tradiciji i koralnim grebenima, Sinaj je tokom proteklih 30 godina postao omiljena turistička destinacija Evropljana. Prirodni resursi i blizina evropskog tržišta stimulišu brz rast turizma u regionu. Broj naselja uvećao se sa 3, koliko ih je bilo 1982. godine, na 901 u 2000.